Orden kukavice. Mogu da ruke u čeljusti zveri stavim i vatru nogama bosim smelo da gazim. Otrove razne piti, ma mogu sve, ali kukavica ću biti. Da te volim od svih i od tebe uvek ću kriti. U ratove mogu ići prsa u prsa, da se krv na sve strane uz krike lije. Tražit ću izvore munje i groma, razbiti oblak što ih krije. Neka biju, neka udare, i ja ću udariti. Da te volim, nikom reći neću, uvek ću kriti. Sve ću gledati u lice, dok me trgom grada lancima budu vodili sa ordenom kukavice. Samo pred tobom pogled ću spustiti. Mogu me na lomači uz poklike peći, ni suzu, ni reč neću pustiti. Da te volim jako, nikom neću reći.